Pirotski kačkavalj, lipov med sa Fruške gore, ariljska malina su kandidati i Ministarstva poljoprivrede i Evropske komisije za međunarodnu zaštitu proizvoda sa geografskim poreklom koji se, ukoliko ispune sve standarde, mogu naći na evropskom tržištu. Predstavnik Ministarstva poljoprivrede Branislav Raketić kaže da je u Srbiji 45 proizvoda zaštićeno na nacionalnom nivou i da je vreme da se oni zaštite na nivou Evropske unije. A cilj jeste da ovu specifikaciju što je više bolje pripremimo u skladu sa onim pravilima koje postoji u Evropskoj uniji. Tako da, inače nam je i plan da do kraja godine, nadam se da će nam i zakon o šemama kvaliteta za poljoprivredne prehrane proizvode proći skupštinu do kraja godine i odmah nakon toga ćemo podneti zahtjev za apliciranje za ova naša tri proizvoda. Tako da, važnost je izuzetna, kako važnost je i za samu Republiku Srbiju. Iz prostog razloga čini mi se da imamo apsolutno i proizvoda koji se možemo podičiti i da stavimo isti rang sa proizvodima kao što postoji u Evropskoj uniji. A druga stvar, ja mislim da će dodati jednu ogromnu konkurentnu poziciju proizvođačima pirotskog kačkavalja i nadam se naravno ne samo proizvođačima pirotskog kačkavalja, nego da će to jednostavno dati jedan pokretač za naše stočare da odjedemo ono da problem koji imamo vezano za pre svega proizvodnju mleka da to rešimo. Ekspert Evropske unije David Liberati je rekao da se drugi put okupljaju u Pirotu kako bi razgovarali o specifičnostima kačkavalja. Rezultat rada treba da bude registracija pirotskog brenda na nivou Evropske unije. Međunarodna zaštita proizvoda sa geografskim poreklom znači će za razvoj ovog regiona i da se pirotski kačkavalj nađe na tržištu Evropske unije, ali je to šansa i za druge proizvode i za njihovu dobru poziciju i promociju na tržištu Evropske unije. Proizvodi postaju prihvaćeni na tržištu Evropske unije, ali i na tržištima trećeg sveta, Kine i drugih zemalja. Pomoćnik gradonačelnika Pirota za poljoprivredu Goran Popović naglašava da lokalna samouprava podržava ovaj projekat i da će pomoći proizvođačima pirotskog kačkavalja oko sertifikacije. Nama iz lokalne samouprave je veoma važno da razvijamo lokalnu ekonomiju. Ukoliko dobijemo ovaj sertifikat, pirotski kačkavalj će moći da se prodaje širom Evropske unije. Međutim, vi znate kakve je situacija što se tiče proizvodnje mleka i proizvodnje kačkavalja, ali sam siguran da će jedan ovakav sertifikat motivisati ne samo prerađivače mleka, već i proizvođače, tako da u narednim godinama očekujemo da dođe do i povećanja broja grla i do povećanja proizvodnje mleka, što će se sve odraziti na razvijenje lokalne ekonomije. Podsećamo da je Zavod za intelektualnu svojinu iz Beograda doneo rešenje o zaštiti imena geografskog porekla pirotskog kačkavalja od kravljeg mleka 2013. godine. Ovo je posle ćilima drugi proizvod iz Pirota sa zaštićenim geografskim poreklom. Mlekarska škola dr. Obrem Pejić u Pirotu je 2017. godine postala prvi ovlašćeni korisnik oznake geografskog porekla pirotskog kačkavalja od kravljeg mleka.